Good morning. Predsjedavajući sudija, dobro jutro, sudski službenik, dobro jutro časni sude, ovo je predmet KSCCA 2023-02, specijalizovani tužilac protiv Saliha Mustafe. Hvala, predsjedavajući sudija, hvala. Odbrana. Hvala, časni sude, dobro jutro. Tužilaštvo, dobro jutro, časni sude, dobro jutro svima u sudnici izvan sudnice. Zastupnik žrtava, dobro jutro, časni sude, pozdravljam sve u sudnici izvan sudnice. Da potvrđuje osudu gospodina Mustafe za ratne zločine, proizvoljnog lišavanja slobode, mučenja i ubistva za koje snosi individualnu krivičnu odgovornost. Žalbene presude. The disposition read 9K delimično. Odbija preostali deo žalbe gospodina Mustafe. Potvrđuje osudu izrečenu gospodinu Mustafi za ratni zločin proizvoljnog lišavanja slobode na osnovu članova 14.1c i 16.1a zakona po tački 1 optužnice. Ratni zločin mučenja na osnovu članova 14.1 C1 i 16.1a po tački 3 optužnice i ratni zločin ubistva